Druga knjiga Samuilova, 23. glava. Davidove posljednje reči. Njegovi junaci. Davidova posljednja pesma. Ovo su posljednje Davidove reči. To je reč Davida, sina Jesejevog, reč čovjeka koji je bio visoko uzdignut, koji je bio pomazanik Boga Jakovljevog i pevač pesama Izrailjevih. Duh Gospodnji govori mi, reč njegova je na jeziku mom. Reče Bog Izrailjev, kaza mi stena Izrailjeva, onaj koji vlada ljudima neka je pravedan i neka vlada u strahu Božjem. On je kao svetlost jutarnja, kad sunce ograne, kao jutro bez oblaka i kao trava koja izbija posle kiše iz zemlje. Ne stoji li kuća moje čvrsto pred Bogom? On je sklopio sa mnom savez večan, sasvim dobro uređen i utvrđen. Ne daje li mi da uspeva sve moje spasenje i sve što volim? Zlikovci su kao trnje počupano, koje se ne hvata rukom, nekoga čovjek dotiče gvožđem i kopljem, ispaljuje ognjem mirno. Davidovi junaci. Ovo su imena junaka Davidovih. Josef Vasevet Tahmonac, prvi među trojicom. On je, vitlajući kopljem svojim, pobio 800 odjednom. Za njim dolazi Eleazar, sin Dodona, sin Ahohov, među trojicom junaka koji su bili s Davidom. Tada su se Filistejci, spremni za boj, rugali Izraeljcima koji su se povukli. Onda je on ustao i tukao Filistejce, dok mu se ruka nije umorila, izgrčila na maču. Toga dana je Gospod dao veliku pobedu. Narod se vratio samo da pokupi plen. Za njim dolazi Soma, sin Agev, Araranin. Filistejci su se bili sabrali u Lehiju. Tamo je bilo polje sa sočivom, a narod pobeže pred Filistejcima. Tada on stade nasred polja, odbrani ga i potuče Filistejce. Tako Gospod dade veliko spasenje. Ta trojica među tridesetoricom siđoše u vreme žetve Davidu u Odolamsku pećinu. Tada se vojska Filistejska rasporedila u Rafajskoj dolini. David je bio u brdskom utvrđenju, a u Vitlemu je bila straža Filistejska. David zažele i reče, kad bi mi neko doneo vode da pijem iz studenca kraj vrata Vitlejemskih. Onda se ona tri junaka provukoše kroz Filistejsku vojsku i zahvatiše vode iz studenca kraj vrata Vitlejemskih. Donesoše je i dadoše Davidu. Međutim, on ne htjede da je pije, nego je proli pred Gospodom. Tada on reče, ne daj Bože da to učinim, to je krv ovih ljudi koji su išli ne mareći za svoj život. Zato ne htjede da pije. To su uradila ta tri junaka. Joavov brat Avisaj, sin Seruin, bio je prvi među trojicom. On zavitla koplje svoje na 300, pobi ih i proslavi se među trojicom. On se istakao među trojicom, postade im vođa, ali ne dostiže onu trojicu. Jodev sin Venaja, sin hrabrog čovjeka iz Kavseila, imao je mnogo junačkih dela. Pogubio je dva junaka Moavska, a jednom je sišao po snegu do izvora i ubio lava. On je ubio i nekog Egipćanina, ogromnog stasa. Egipćanin je imao u ruci koplje, a on izađe pred njega sa štapom. Istrže mu koplje iz ruke i ubi ga njegovim kopljem. To učini Jodev sin Venaja i steče ime među trojicom. Bio je najslavniji među tridesetoricom, ali onu trojicu nije dostigao. David ga postavi za zapovednika svoje straže. Joavovov brat Asailo bio je među tridesetoricom. To su bili Elhanan,
sin Dodonov iz Vitlejema, Sama Arođanin, Elika Arođanin, Helis Falanin, Ira sin Ikisov, Tekojanin, Avijezer Anatoćanin, Mevunej Husaćanin, Salmon Ahošanin, Maraj Netofaćanin, Helev sin Vanin, Netofaćanin, Itaj sin Rivev, iz Gavaje sinova Venijaminovih, Venaja Piratonjanin, Idaj iz potoka Gasa, Avi Alvon Arvićanin, Azmavet Varumljanin, Elijava Salvanjanin, Jonatan od sinova Jasinovih, Sama Araranin, Ahijam sin Sararov Araranin, Elifelet sin Asveja Mahaćanina, Elijam sin Ahitofela Gilonjanina, Esraj Karmilac, Farej Arvljanin, Igal sin Natanov iz Sove, Vanija od Gada, Selek Amonac, Narej Viročanin, koji je nosio oružje Seruinom sinu Joavu, Izra Jetranin, Gariv Jetranin, Urija Hetein, ukupno 37.